U okviru petog konkursnog kruga Fondacija Prosperitati raspisala je ukupno 8 konkursa. Od toga 5 je namenjeno za poljoprivrednike, 2 za proizvodnju i trgovinu sa lokalnim proizvodima i 1 za početnike u biznisu. Na 39. sajmu zapošljavanja koji će biti održan u petak, 45 poslodavaca ponudit će 450 slobodnih radnih mesta. U organizaciji Tehničke škole Ivan Sarić u prostorijama škole održan je 14. po redu sajom obrazovanja. Karatisti Spartak NP-a osvojili su 5 medalja na ovogodišnjem prvenstvu Evrope za sve uzrasne kategorije koje je održano u Poljskoj. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo. Vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Silvija Kozma. Vi pratite Infoblog Jueko televizije. U okviru petog konkursnog kruga Fondacija Prosperitati raspisala je ukupno 8 konkursa. Od toga 5 je namenjeno za poljoprivrednike, 2 za proizvodnju i trgovinu sa lokalnim proizvodima i 1 za početnike u biznisu. Rok za podnošenje prijava je 15. jun. Ukupan budžet za ovih 8 konkursa iznosi 1,5 milijardi forinti, a iz Fondacije poručuju da za sve konkurse vlada veliko interesovanje te da očekuju oko 5.000 prijava. Imamo ukupno 8 konkursa koje smo objavili. Imamo 5 konkursa namenjeno za poljoprivrednike koji moraju da potpišu ugovor sa takozvanim integratorima koje smo na prethodnim konkursima izabrali. Imamo 2 konkursa za proizvodnju i za trgovinu sa lokalnim proizvodima. Imamo konkurs za početnike u svom biznisu. Imamo u suštini na raspolaganju trenutno 1,5 milijardi forinti za 8 konkursa i nadam se da ćemo imati i više prijava i povećati ćemo taj okvir. U suštini, jedan konkurs u poljoprivredi je moguće 1,2, 1,5 i 2,4 miliona dinara da apliciraju uz sopstveno učešće od 25% ili 50%, a u proizvodnji lokalnih proizvoda 1.200.000 dinara za proizvodnju, a 600.000 dinara za trgovinu, odnosno prodaju lokalnih proizvoda, a početnici u svom biznisu 800.000 dinara mogu da apliciraju. Recite nam koji je krajnji rok za podnošenje prijava i na koji način građani mogu da apliciraju na konkurs? Do 15. juna su otvoreni naši konkursi, objavili smo 22. februara, apliciranje je u toku, od 3. aprila je naš online sistem otvoren, moraju i online da podnesu zahtev i da okače svu dokumentaciju, isto tako u našim teritorijalnim kancelarijama moraju da predaju konkursnu dokumentaciju. Naši konkursi su otvoreni za poljoprivrednike koji imaju i mađarsko i srpsko državljanstvo, otvoreno je isto za malu trgovinu sa vlasnikom koji ima mađarsko i srpsko državljanstvo i za početnika u svom biznisu ili neko nezaposlen pa sad počinje svoj biznis ili svoje preduzeće ili preduzetničku radnju otvorio nakon 1. januara ove godine. Da li ovaj put očekujete veliki broj prijava? Očekujemo veliki broj zainteresovanih, očekujemo oko 5.000 prijava. Od 15. decembra do 15. januara nam se prijavilo 4.500 poljoprivrednika koji su zainteresovani za saradnju sa integratorima, a uz to očekujemo i prijave za lokalne proizvode i za početnike u svom biznisu. Da napomenem, do sad smo imali 7.500 prijava u 4 konkursna kruga i do sad smo odobrili 6.700 projekata, što znači 10,2 milijarde dinara bespovratne pomoći i to je ukupna investicija preko 22 milijarde dinara.
Na predstojećem 39. sajmu zapošljavanja u organizaciji Nacionalne službe za zapošljavanje koji će biti održan u petak, sugrađanima će se predstaviti 45 poslodavaca sa 450 slobodnih radnih mesta. Sajam se održava u petak od 10 do 14 časova u atriumu hotela Galerija. U Nacionalnoj službi za zapošljavanje filijala Subotica kažu da su poslodavci koji će učestvovati na sajmu zapošljavanja iskazali potrebu za raznim obrazovnim profilima. U ponudi će biti poslovi za koje se traži od 1. do 7. stepena stručne spreme. Ono što se traži su operateri u proizvodnji, zatim konsultanti u bankarskom sektoru, savjetnici za prodaju životnog osiguranja, znači bit će osiguravajuće kuće, prodavci u kako u prodavnicama mešovite robe u velikim objektima, tako i u prodavci u prodavnici nameštaja i da ne nabrajam. Znači uopšte trgovina je zastupljena. Također konobari, kuvari, kreće turistička sezona i kod nas je to vrlo karakteristično za Severno-Bački okrug, verovatno i za druge okruge, ali kod nas zbog Palića imamo pojačanu potrebu svake godine u ovom nekom periodu za pomoćne kuvare, konobare, recepcionere, sobarice, čuvare. Sajam zapošljavanja dobra je prilika ne samo za nezaposlena lica, već i za one koji su nezadovoljni trenutnim radnim mestom, kao i za osobe sa invaliditetom da pronađu radno mesto. U Nacionalnoj službi za zapošljavanje ističu da su potrebe za radnicima iskazane ne samo za vreme kada se sajam održava, već za period od 6 meseci od trenutka održavanja ove manifestacije. Svima koji traže posao ili žele da promene trenutni, iz ove institucije savjetuju aktivno traženje posla, kao i da se pripreme za sajam zapošljavanja. Ono što savjetujem svim tražiocima zaposlenja, je da ponesu više radnih biografija jer će imati mogućnost da na više radnih mesta konkurišu. Savjetujem da ne samo da ostave svoju radnu biografiju, nego da porazgovaraju sa poslodavcem šta je to što on očekuje od tog radnog mesta, šta podrazumeva opis poslova uopšte i da li to lice sebe pronalazi tu ili ne. Također savjetujem da uzme kontakt telefon i da nakon sajma 2-3 nedelje, ukoliko to lice ne bude pozvano na intervju za posao, nazove pa da vidi da li su njegove šanse tu u nekom budućem periodu. Na prošlogodišnjem sajmu zapošljavanja u Subotici poslodavci su iskazali potrebu za 400 radnika, a kako kažu u Nacionalnoj službi za zapošljavanje filijala Subotica, sva radna mesta su popunjena. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici kojom je predsedavao Igor Mirović zadužila Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice, da od 19. aprila do 10. maja ove godine sprovede javnu raspravu o predlogu nacrta Pokrajinskog antikorupcijskog plana. Učesnici u javnoj raspravi su predstavnici organa AP Vojvodine, javnih preduzeća, službi, uprava i drugih ustanova i organizacija koje osnivaju Skupština AP Vojvodine i Pokrajinska vlada. Tekst predloga nacrta PAP-a biće postavljen na internet stranici Pokrajinske vlade www.vojvodina.gov.rs. Primedbe, predlozi i sugestije mogu se dostaviti na e-mail adrese slobodanka.stanković@vojvodina.gov.rs i ankica.jukić@vojvodina.gov.rs ili poštom na adresu Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice, Bulevar Mihajla Pupina 16, 21.000 Novi Sad. Na današnjoj sednici usvojeni su izveštaj o upravljanju i raspolaganju javnom svojinom AP Vojvodine za 2017. godinu i izveštaj o finansiranju crkava i verskih zajednica i sredstava budžeta AP Vojvodine za 2017. godinu. U prva tri meseca ove godine otkriveno je 1182 komada falsifikovanih dinarskih novčanica, što je za 2,1% manje nego u istom periodu lane, objavila je danas Narodna banka Srbije. Najviše lažnih novčanica je u apoenima od 500.000 i 2.000 dinara, pokazuje kvartalni izveštaj o otkrivenim falsifikovanim novčanicama Narodne banke. Posmatrano u nominalnom iznosu, kažu Narodnoj banci Srbije, smanjenje falsifikata iznosi 38,4%. Tri najčešće falsifikovane novčanice čine 96,6% ukupnog broja lažnih novčanica u Srbiji, a hiljadarka je na prvom mestu novčanica koje se štampaju kod kuće. U periodu januar-mart ove godine u postupku ekspertizacije
ekspertize novčanica primljenih pod sumnjom da su falsifikati, otkriveno je 170 komada falsifikovanih novčanica stranog novca, što je, kažu u Narodnoj banci Srbije, skoro 2,5 puta manje nego u istom periodu 2017. godine. Isplata novčane naknade za rad hranitelja i naknade za izdržavanje korisnika na porodičnom smeštaju, novčane socijalne pomoći, posebne novčane naknade, dodatka za negu i pomoć drugog lica za mart 2018. godine počeće sutra. Objavljeno je na sajtu Banke Poštanska štedionica. U petak počinje isplata roditeljskog i dečijeg dodatka i osnovnih invalidskih primanja vojnih invalida i korisnika porodične invalidnine. U organizaciji tehničke škole Ivan Sarić u prostorijama škole održan je 14. po redu sajam obrazovanja. Svoje programe predstavilo je 11 srednjih škola i 6 visokoškolskih ustanova. Za one koji još uvek nisu odlučili koju srednju školu će upisati, sajam obrazovanja bio je dobra prilika za upoznavanje sa svim školama u gradu kao i obrazovnim profilima koje nude. Dok je onima koji su se već odlučili, sajam pomogao da svoju odluku još jednom potvrde. Da, pa imam puno škola ovde. Pa ja mislim da ću upisati gimnaziju društveno-jezički smer. Pa privlače me jezici i zbog toga najviše. Pa verovatno ću ekonomsku, opšti smer ili administrator i ne znam, sviđa mi se sajam. Ima više mesta na koje bih htjela da još nisam sigurna tačno gde ću da idem. Ekonomska škola, gimnazija i možda građevinska. Pomoći mi verovatno da izaberem koje će verovatno dadem. Ovaj sajam prvenstveno je bio namenjen maturantima osnovnih škola, a svoje programe predstavilo je 10 srednjih škola iz Subotice i jedna iz Bačke Topole. Znači tu učenici osnovnih škola, pre svega osmih razreda, treba da mogu da se informišu o područjima rade, obrazovnim profilima srednjih škola, da dobiju određene informacije, naravno koje su bitne i što oni smatraju da su jako bitne za njihovo opredeljivanje za budućnost. To je pre svega, to su mogućnosti upisa recimo na fakultete, mogućnostima zapošljavanja nakon završene ove škole. Podršku organizatorima, ali i svim đacima, dali su predstavnici lokalne samouprave koji su istakli da su manifestacije poput ove izuzetno značajne, a da se tehnička škola i ove godine pokazala kao odličan organizator. Namera organizatora da na ovaj način pomogne i deci i roditeljima izuzetno značajna, zato što u ovom periodu većina dece je na nekoj prekretnici i nema još uvek pravu sliku o tome, bez obzira na svest o svojim sklonostima i sposobnostima, nema još uvek pravu sliku o tome u kom pravcu bi trebalo da nastave svoj životni put. Tako da je ovo idealna prilika da na jednom mestu upoznaju sve obrazovne profile, da upoznaju škole i samim tim da oni koji su odluku već doneli, tu svoju odluku učvrste, a oni koji nisu, a velika većina obično nije u ovom periodu, da tu svoju odluku, ajde da kažemo da im ovo bude neka vrsta male pomoći, da tu odluku donesu. Na sajmu obrazovanja studijske programe predstavilo je i 6 visokoškolskih ustanova. Pored sajma u tehničkoj školi Ivan Sarić organizovan je i dan otvorenih vrata, pa su potencijalni učenici imali priliku da se detaljnije upoznaju sa radom škole te da obiđu kabinete i učionice. Gostujući sinoć u emisiji In Media Stres, direktor Hemijsko-tehnološke škole Nikola Matković izjavio je da je zadatak srednjih stručnih škola da obezbede kadar koji će po završetku škole moći da se zaposli u struci ili da nastave obrazovanje. Ova obrazovna ustanova naredne školske godine planira da upiše 270 đaka u 9 razreda na 3 područja rada na srpskom i mađarskom nastavnom jeziku. Matković je rekao da je veliki broj poslodavaca u Subotici izrazio spremnost da pomogne srednjim stručnim školama da upišu što više đaka, računajući da će ih edukovati i prilagoditi njihovim tehnologijama. Hemijsko-tehnološka škola je sopstvenim snagama uspela da za narednu školsku godinu obezbedi 8 stipendija za svoje đake, a pored toga grad stipendira đake koji se obrazuju za deficitarna zanimanja na trogodišnjim smerovima u tehničkoj školi Ivan Sarić, politehničkoj školi i hemijsko-tehnološkoj školi. Zanat polako
ulazi u fokus, a mislim da i dalekoročno okolnosti mu idu na ruku, jer će veoma brzo naši građani videti kolika je potražnja za zanatom, koliko oni mogu da zarade dobro i koliko će oni da budu i traženi i cenjeni. Onda će to da ide samo po sebi. Gostujući u emisiji Jueko popodne, koordinatorka obrazovanja i promotivnih aktivnosti u Zoološkom vrtu Vesna Davidović i biolog Kristijan Ovari istakli su da će u petak Zovart Palić biti učesnik manifestacije pod nazivom Noć biologije, koja će se održati na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu. Predstavnici Zovrta koji na ovoj manifestaciji učestvuju 10 godina, tom prilikom predstavit će prihvatni centar i program obrazovanja kao jednu od uloga Zovrtova, u sklopu čega će biti održana promocija rada Zoološkog vrta na Paliću i CITES kancelarije koja se zalaže za zaštitu ugroženih životinja i biljaka. Cilj je da se budućim i sadašnjim studentima predstave mogućnosti kao i dodatna istraživanja iz sfere biologije. Obrazovanje i zaštita prirode idu ruku u ruku, zato što sve što radimo, radimo za naredne generacije, što kaže, na kraju krajeva oni će biti krajnji korisnici onog našeg rada, a s druge strane moraju da znaju šta je to što se radi, zašto se radi, tako da mislim da je ovo najbolja kombinacija ovako da se prikažemo upravo zajedno na jednoj takvoj manifestaciji, da su budući studenti biologije, da su budući biolozi, da će biti gomila nekih osnovaca i razno raznih zainteresovanih, a s druge strane da izreklamiramo i vrednosti Zoološkog vrta. Regionalna izložba i vašar cveća Garden Flora biće održana po 9. put od sutra do nedelje na malom šetalištu Trga Republike. 32 izlagača iz Subotice sa okolinom, Sente, Kanjiže, Ade i Apatina predstavit će cveće i prateću opremu, a posetioce očekuju i štandovi sa starim zanatima. Radno vreme izložbe je od 8 do 20 časova. Biće jako lepih cvetnih kompozicija, sadnica i muškatli i svega svačega što se nudi. Biće i tu je prateće, što kaže, starih zanata izlagalača. Biće soda vode, biće sadnica ruže, biće opreme hortikulture, znači žardinjere, malo rukotvorina, u smislu da ćete moći eventualno i ukrasne te saksije žardinjere ili crepove kupovati. Naš grad je jedan od 50 gradova u kojima će na 12. turneji filmskog festivala Slobodna zona biti prikazano 5 odabranih filmova. Filmovi će biti prikazani od petka do utorka 24. aprila u filmskom klubu Otvorenog univerziteta Svečana sala sa početkom u 19 časova. Ulaz za sve projekcije je besplatan. Turneju otvaramo sa filmom Dan oslobođenja koji je otvorio i sam festival. On govori o gostovanju kultnog benda Laibach u Severnoj Koreji. Zatim sledi film Čavela koji govori o ljubavnici Fride Kahlo. Zatim film Ćambra koji govori o 14-godišnjem dečaku koji odrasta u romskoj zajednici. Zatim četvrtog dana sledi jedan igrani film, australijski igrani film Crveni pas pravi plavi, sa time da je ovaj film prikazan u selekciji plus 14, znači da je namenjen i deci iznad 14 godina i turneju Slobodne zone završavamo filmom 500 godina koji govori o nekom istorijskom razvoju države Gvatemale. U Srpskom kulturnom centru Sveti Sava sutra će s početkom u 19 časova biti predstavljena knjiga književnosti i komentari profesora doktora Slobodana Vladušića. Za knjigu Teorijske proze, književnosti i komentari Vladušić je dobio najprestižnije priznanje Međunarodnog sajma knjiga u Novom Sadu, nagradu Laza Kostić. Pored autora, o knjizi će govoriti profesor dr. Aleksandar Jovanović. Zbog radova na rekonstrukciji dela vodovodne mreže sutra od 8 do 17 časova doći će do prekida u vodosnabdevanju u Banijskoj ulici na delu od Segedinskog puta do Petrinjske ulice kao i na Segedinskom putu na delu od Trebinjske do Banijske ulice. Prolećna akcija odvoženja kabastog otpada sutra će biti nastavljena u mesnoj zajednici Hajdukovo. Kontejneri će 2 dana biti postavljeni na uglu ulica Prvomajske i Sarajevske, na uglu Cankareve i Sarajevske, na uglu Omladinske i Borisa Kidrića, na uglu Željezničke i Omladinske, u Stipić Šoru, u Nosi kod prodavnice i kod mosta.
Karatisti i karatistkinje Spartak NP-a osvojili su 5 medalja na ovogodišnjem prvenstvu Evrope za sve uzrasne kategorije koje je organizovano u Poljskoj. Sa takvim rezultatskim bilansom Subotičani su značajno doprineli celokupnom uspehu Shotokan karate reprezentacije Srbije, koja se okitila sa 17 medalja, a u prostorijama osnovne škole Majšanski put uspešno radi punkt Rvačkog kluba Spartak, koji se smatra za pravi mali rasadnik talenata. Reprezentacija Shotokan Karate Saveza Srbije vratila se iz Poljske, gde je učestvovala na prvenstvu Evrope, odakle su se naši takmičari vratili sa 17 osvojenih medalja, od kojih su 2 zlatne, 6 srebrnih i 9 bronzanih. Od devojčice iz karate kluba Sparta Kempi najuspešnije su bile kadetkinje koje su osvojile srebrnu medalju i tako su još jedanput potvrdile svoje ranije zapažene rezultate. Ja sam Nađa Cvin, imam 12 godina i treniram karate već 6 godina. Ovo su mi stvarno uspešni rezultati, bila sam druga na evropskom prvenstvu u Poljskoj. Ja sam Ines Barašović, treniram karate već 9 godina. Ove godine je bila malo teže zbog mojih povreda, imam moje koleno, imam neke probleme sa kolenima i na takmičenju sam povredila prst. Pored osvajača medalja na ovogodišnjem šampionatu Starog kontinentu i izuzetno jakoj konkurenciji, svi takmičari karate kluba Sparta Kemp imali su odličan nastup, a u Suboticu je doneto 4 srebrne i 1 bronzano odličije. Ja se zovem Dario Buljučić, imam 12 godina, karate treniram već 7 godina. Ja mislim da sam na ovom evropskom šampionatu mogao malo bolje, a i sudije su bile malo lošije. Ja se zovem Ognjen Pokorić, imam 12 godina, treniram karate 8 godina. Na ovom evropskom šampionatu sam mogu mnogo bolje da radim. Konkurencija je bila jaka, neki su bili mnogo stariji od mene. Pa ja mislim da su oni opravdali očekivanja svih koji su imalo sumnjali u njih. Trenirali su, vredno su radili, spremali se, gledali su to da bude na nekom određenom nivou i ja sam jako zadovoljan. Osim devojčica, uprkos povredama na prvenstvo Evrope u Poljskoj od Subotičana istakli su se najiskusniji takmičari koji su izborili ukupno 3 medalje. Otišao sam spreman na ovo takmičenje i očekivao sam od sebe mnogo stvarno. Desilo se to da u prvom kolu nisam imao tu sreću što se kaže sportsku i nokautirao sam onoga protivnika i time sam bio diskvalifikovan. Ekipno sam onda morao da se opravdam i dobili sam prvi meč, drugi meč sam doživio povredu pete kosti na levoj ruci i samim tim sam morao da završim dalje takmičenje. Na evropskom prvenstvu sam osvojio srebrnu medalju u ekipnoj konkurenciji mlađih seniora, a bronzanu medalju sam osvojio u konkurenciji pojedinačno mlađi seniori. Stvarno smo se trudili i trenirali, naravno moglo i bolje, ali sam zadovoljan ostvarenim uspehom. Po broju osvojenih trofeja Rvački klub Spartak se s punim pravom smatra za rezultatski najuspešniji sportski kolektiv Subotice. Tim sjajnim rezultatima u mnogome su doprineli vrsni takmičari koji su iznikli iz mnogobrojnih škola koje godinama deluju u okviru ovog sportskog kolektiva. Zovem se Nebojša Obradović, bavim se revanjem 2,5 godine i bio sam na dosta takmičenja, osvojio sam neke medalje i mislim da ću biti dobar. Ja sam Kupunović Marko, imam sad 14 godina. Rvanjem sam se počeo baviti pre 2 godine. Ovaj sport sam počeo trenirati zato što i moj tata je trenirao isto, bio je prvak Vojvodine. Na takmičenje kad odem uvek donosim medalju, barem treće mesto. Ja sam Andrej Sakač, bavim se rvanjem 2,5 godine. Najzapaženiji rezultati su bili 2016. godine u Zrenjaninu. Bilo je kup Srbije i tu smo svoje treće mjesto. U prostorijama osnovne škole Majšanski put uspešno radi jedno od takozvanih isturenih odeljenja Rvačkog kluba Spartak sa kojim rukovodi trener Danilo Bosnić. Na treninge je u početku dolazilo samo 4 mališana, a sad ih ima već preko 20. Ovdje kod mene smo počeli, tako smo dogovorili, ponedeljak, sreda, petak od 19 do 20:30. E sad, verovatno ćemo, pošto ima više dece, sve više i više, morat ćemo da ubacimo utorak, četvrtak, pa u dve grupe da radimo. Pošto je sala malo skromnija, pre smo imali svečanu jednu veću salu, sad dobijamo, ali ovo je samo naša strunjač, imamo postavljenu i odgovara nam tako.
sledi vremenska prognoza. Sutra sunčano. Duvaće slab severoistočni vetar. Minimalna temperatura 10 stepeni, maksimalna dnevna 24 stepena. Biometeorološke prilike mogu biti nešto povoljnije za hronično obolele i osetljive osobe. Oprez se savetuje osobama sa srčanim tegobama. Poremećaj sna i razdražljivost se mogu javiti kod meteoropata. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U okviru petog konkursnog kruga Fondacija Prosperitati raspisala je ukupno 8 konkursa. Od toga 5 je namenjeno za poljoprivrednike, 2 za proizvodnju i trgovinu sa lokalnim proizvodima i 1 za početnike u biznisu. Na 39. sajmu zapošljavanja koji će biti održan u petak, 45 poslodavaca ponudiće 450 slobodnih radnih mesta. U organizaciji tehničke škole Ivan Sarić u prostorijama škole održan je 14. po redu sajom obrazovanja. Karatisti Spartak NPA osvojili su 5 medalja na ovogodišnjem prvenstvu Evrope za sve uzrasne kategorije koje je održano u Poljskoj. Bio je ovo Infoblok. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz program i u Eko televizije.